Julski ciklus predavanja posvećen olimpijskim igrama u Muzeju Vojvodine je pokazao da postoji veliko interesovanje publike za ovu temu i veliku sportsku manifestaciju koju očekujemo u Parizu od 26. jula do 11. avgusta. Francuskoj će inače ovo biti šeste olimpijske igre po redu. Mi smo došli na ideju da u stvari olimpijske igre prvo počnu u Novom Sadu, u Muzeju Vojvodine, dva dana pred otvaranje zvaničnih olimpijskih igara u Parizu, da mi imamo jednu prigodnu izložbu koja se zove U susret olimpijskim igrama i da u stvari kroz tu izložbu mi predstavimo i ono što Muzej Vojvodine baštini, a mi imamo ogromnu zbirku sporta koja broji oko 18.000 predmeta, pa jedan deo tih predmeta koji se odnose na sport i olimpijske igre će biti prikazani. Pred otvaranje izložbe u Muzeju Vojvodine poslednje pripreme su u toku, brojni su eksponati koji će biti predstavljeni publici u sredu 24. jula, a deo su zbirke sporta Muzeja Vojvodine. Što se tiče najstarijeg predmeta, mi imamo repliku medalje iz 1920. godine sa olimpijskih igara u Antverpenu, a ovako najznačajniji, najinteresantniji predmet jeste original olimpijska baklja sa olimpijskih igara u Berlinu 1936. Što se tiče same promene olimpijskih igara, pa oni su počeli od suštinski samog teškog amaterizma na prvim olimpijskim igram u Atini 1896. godine, gde su u suštini samo mačevoci bili profesionalci. Posle se taj koncept menjao u različitim aspektima, pre svega na osnovu političkih, evo danas imamo to da reprezentativci Rusije ne mogu da učestvuju pod svojim zastavom, tako je veliki problem imao i Sovjetski savez koji se formirao 1922. a prvi put nastupio na olimpijskim igrama 1952. godine. Publika će imati priliku da vidi i lične predmete, medalje i, da kažem, bokserske rukavice Tadije Kačar, dres Vase Mića, bronzanu medalju Alenke Binder. Tako ćemo upotpuniti te neke naše predmete sa ličnim predmetima naših olimpijaca i naših gostiju koji su tu. U svetlu obeležavanja početka olimpijskih igara u Parizu, izložba će biti otvorena u sredu 24. jula od 20 sati u Muzeju Vojvodine. Pre otvaranja izložbe u 18.30 biće održano četvrto predavanje.